Pratite program radio televizije Stara Pauzova, ja sam Slobodan Stanković, slede vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa privatne kuće na području grada otkrili i zaplenili 113 stabljika indijske konoplje, 800 grama suve biljne materije sumnjive na marihuanu, oko 500 semenki indijske konoplje i digitalnu vagu. Stabljike kanabisa dužine skoro do 2 metra i uvezane u 8 strukova pronađene su u potkrovlju kuće. Takođe, u bašti je nađeno još 6 mladih biljki nalik na indijsku konoplju. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, protiv vlasnika stana biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. U zgradi opštine Stara Pazova danas je potpisan sporazum o saradnji između opštine i Privredne komore Srbije o zajedničkoj organizaciji regionalnog sajma privrede koji će se održati po 11. put na sportsko-rekreativnim bazenima u Novoj Pazovi 5. i 6. oktobra. Ugovor su potpisali Milan Beara, zamenik predsednika opštine, i Đorđe Božić, VD direktor Privredne komore Srbije regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Ove godine je pozvan značajan broj regionalnih privrednih komora kao i ekonomska regija u slivu reke Save koja obuhvata 17 regionalnih komora sa prostora bivše Jugoslavije. Pored izlagačkog programa metalne i plastične galanterije, građevinarstva, prehrambene industrije i turizma, u najavi su i prateće manifestacije poput prezentacija, degustacije i sajma zapošljavanja kao jednog vrlo bitnog dela regionalnog sajma privrede. Srbija je danas u Beču preuzela predsedavanje forumom za bezbednost i saradnju OEBS-a, a potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je na početku zasedanja poručio da će se zvanični Beograd truditi da ojača fokus te organizacije na političko-vojnu bezbednost kroz razgovore i konsultacije o bezbednosti i stabilnosti u regionu. Dačić je rekao da će tokom predsedavanja forumom Srbija nastaviti napore za povećavanje zastupljenosti žena u oružanim snagama s posebnim fokusom na ulogu sektora odbrane u primjeni rezolucije 1325 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o ženama, miru i bezbednosti. Tokom srpskog predsedavanja forumom raspravljaće se i o kontroli konvencionalnog naoružanja i merama za izgradnju poverenja i bezbednosti, regionalnim naporima za suzbijanje nezakonite trgovine streljačkim i lakim naoružanjem, pomoći snaga bezbednosti civilnim vlastima u migrantskoj krizi i ulozi parlamenta u kontroli oružanih snaga bezbednosti. Srbija će predsedavati forumom za bezbedonosnu saradnju OEBS-a do kraja godine. Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine objavila je danas 3 javna konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda i lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, za koje je obezbeđeno ukupno 1,063 milijarde dinara. Realizacijom projekata koji se odnose na izgradnju novih saobraćajnica, rekonstrukciju, sanaciju ili ojačanje postojećih, poboljšava se bezbednost svih učesnika u saobraćaju, sigurnije odvijanje saobraćaja, ali i doprinosi boljoj lokalnoj i regionalnoj povezanosti. Lokalnim samoupravama je omogućeno da na konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti vodosnabdevanja i zaštita voda obezbede sredstva neophodna za izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju, sanaciju i adaptaciju sistema za vodosnabdevanje, pripremu vode za piće, prikupljanje, odvođenje i prečišćavanje otpadnih voda. Lokalne samouprave bit će u prilici da obezbede i sredstva za realizaciju projekata izgradnje, dogradnje, rekonstrukcije, sanacije i adaptacije objekata poslovne i turističke infrastrukture u javnoj svojini, uključujući infrastrukturu koja obezbeđuje funkcionalno integrisanje poslovne i turističke infrastrukture u okruženju, poput saobraćajne, komunalne, energetske infrastrukture i slično. Svi javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata trajaće do 20. septembra ove godine do 16 časova. Detaljne informacije o objavljenim konkursima, načinu i rokovima prijave mogu se pronaći na internet prezentacijama Uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine. U mnogim školama u Srbiji veoma su loši uslovi za održavanje časova fizičkog vaspitanja, jer ne postoje adekvatne sale ili su postojeće u lošem stanju. Opština Stara Pazova je jedna od retkih opština u kojoj svaka škola ima fiskulturnu salu i sve su u dobrom stanju. Lokalna samouprava stalno ulaže u njihovo renoviranje, održavanje i opremanje. Sa oko 3 miliona dinara opština je finansirala renoviranje sale u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Prošle i pretprošle godine renovirane su i slačionice, tako da sada ova sportska sala pruža sve uslove za kvalitetan sport, a lokalna samouprava najavljuje i izgradnju novih sala na teritoriji opštine.
U Vojki će sutra u Domu kulture u 19.00 uz prigodan muzički program biti otvorena 27. likovna kolonija Kosmik Art Ljubiša Marić. Ove godine je pozvano 30 slikara. Od toga je 7 akademskih slikara, 13 dolazi po prvi put i 11 je žena. I svi su se rado odazvali pozivu, najavio je Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesne zajednice Vojka i predsjednik organizacionog odbora likovne kolonije. Likovni stvaraoci dolaze iz cele Srbije, Ivanjice, okoline Beograda, Vrbasa, Kovačice, a najviše ih je sa teritorije opštine Stara Pazova. Za učesnike se spremaju i prateći programi, a umetnici će svoja dela stvarati do nedelje kada je u planu otvaranje izložbe novonastalih dela i zatvaranje ove kulturne manifestacije. Kako da se hranimo kada se manje krećemo? Bila je tema predavanja na sinoćnom 88. poselu Feniks i prijatelji u saradnji sa Crvenim krstom u Staroj Pazovi. Članovi Feniksa i gosti posela mogli su da od nutricionistkinje Marine Šašić čuju savete o ishrani osoba kojima je kretanje onemogućeno zbog bolesti, ali su zasigurno korisni svima, jer se u današnje vreme svi, počev od dece, malo fizičko bave aktivnošću. Srbija je pobedila Irsku u Dublinu sa 1-0 i učvrstila se na prvom mestu na tabeli sa 4 boda, više od drugoplasiranog Velsa 2 kola pre kraja. U pretposlednjem kolu Srbija će 6. oktobra igrati na gostujućem terenu protiv Austrije, a 3 dana kasnije ekipa Slavoljuba Muslina završit će kvalifikacije utakmicom protiv Gruzije na domaćem terenu. Ako Srbija pobedi Austriju, plasiraće se na svetsko prvenstvo. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, minimalna 17, maksimalna dnevna i do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Prijatno.